Nitko ništa ne zna, nitko ništa nije vidio. E, već vam je bilo 11 sati, onda smo zvali policiju. Tukli su me, kečkali su me za kosu. Volio bi u stvari igrati za velike klubove, ali ne mogu. Htjela bi biti Jelena Karolina. Ići će u malu školu, jer mora ići sada. Nas interesira tko je njoj pisao na toj ask stranici. Kad bi uspio David u nogometu, onda bi puno lakše bilo svima.